It's a pleasure for me being here to visit this regional border control center. Dobar dan, zadovoljstvo mi je da sam došao u posetu regionalnom centru granične policije. We just had a meeting with the general, his team, and the team of the border police officer from a European Union member state. Upravo sam imao sastanak sa generalom, njegovim timom, kao i policijskim službenicima koji su iz zemalja Evropske unije. It's been a very interesting meeting. We go through some operative element of the project. Bio je to vrlo zanimljiv sastanak tokom kog smo razgovarali o nekim operativnim elementima našeg projekta. This project is a 3 million euro project financed by the European Union. Ovaj projekat finansira Evropska unija u vrednosti od 3 miliona evra. Is it divided in two components? On se sastoji od dve komponente. The first one to support 2 million euro to support the capabilities of the Serbian police border guard with the help of guest officer from the European Union. Prvu komponentu koja vredi 2 miliona evra namenjena je za podizanje kapaciteta granične policije kroz saradnju sa policajcima upućenim iz zemalja Evropske unije. And the second component is of 1 million euro. Druga komponenta vredna je milion evra. In top-notch equipment for helping the Serbian authorities for a better border control. Taj novac namenjen je nabavci najsavremenije opreme koje će graničnoj policiji omogućiti još bolji i kvalitetniji rad. And some police officers show us this equipment, part of this equipment which is in here in the center. I imali smo priliku da vidimo, da nam predstave deo opreme koje se već nalazi u ovom regionalnom centru. We've also discussed with the general the terms and the possibility to extend this project. Također sam sa generalom razgovarao o uslovima i mogućnostima produžetka ovog projekta. To help the authorities to match the need. Kako bismo pomogli nadležnim organima da se ispune potrebe granične policije. More general, this is a part of a wider European Union effort to help Serbia to have an effective fight against illegal migration. Ovaj projekat deo je jednog šireg opšteg napora Evropske unije da pomogne Srbiji u postizanju, u tome da bude efikasnije u suzbijanju nelegalne migracije. We are very satisfied with the result achieved so far. Vrlo smo zadovoljni sa do sada postignutim rezultatima. And I'm happy that now I will go to visit a refugee center in Pirot. I sa zadovoljstvom ću sada otići u posetu izbegličkom centru u Pirotu. One of the 18 centers in Serbia funded by the European Union. To je jedan od 18 takvih centara koji se nalaze širom Srbije, a čije funkcionisanje finansira Evropska unija. Well, thanks again to the general, to his team, to the Minister of Interior for the strong and good cooperation with the European Union. Tako da bih se još jednom zahvalio i generalu i naravno ministru unutrašnjih poslova na odličnoj dosadašnjoj saradnji. Fight against illegal migration is a top priority in the European Union. Suzbijanje i borba protiv nelegalne migracije je zaista prioritet broj jedan u Evropskoj uniji. We're very satisfied of the cooperation we had with, we continue to have, we will have in the future with the Serbian authorities. I vrlo smo zadovoljni dosadašnjom saradnjom sa nadležnim organima iz Srbije i očekujemo da tako i još i bolje nastavimo. Hvala. Hvala.